Predsjednik Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine Vico Zeljković reagovao je danas u vezi s informacijama koje su se pojavile u javnosti o navijačkim ulaznicama za predstojeću utakmicu protiv Rumunije. U nastavku citiramo njegove riječi. U vezi s informacijama koje su se pojavile u javnosti o navijačkim kartama za predstojeću utakmicu protiv Rumunije, želio bih pojasniti nekoliko činjenica. Savez nije nikome zabranio kupovinu karata. Grupa BH Fanatikos je već kupila 868 karata online za tribinu na kojoj tradicionalno navija, te nije tačno da im je onemogućen pristup ulaznicama. Tokom jučerašnjeg i današnjeg dana riješeno je i pitanje koje se odnosilo na grupe Ljuti Krajišnici i Ljuti Krajišnici 2013, koje su također uspješno kupile svoje ulaznice. Interesovanje je bilo izuzetno veliko, zaprimljene su hiljade zahtjeva, što je značajno premašilo kapacitet stadiona i objektivno otežalo raspodjelu ulaznica. Pojavila se i nova grupa BH Hooligans, koja također podnijela zahtjev za određeni broj karata i dobila mogućnost kupovine dijela ulaznica. Hoće li oni usaglasiti odnose sa ostalim grupama, to je njihova interna stvar i savez se u to ne miješa. Želim posebno naglasiti da BH Fanatikos, iako imaju svoje stavove prema savezu ili meni lično, na što imaju pravo, nikada nisu bili spriječeni da prisustvuju utakmicama, pa ni ovog puta. Nažalost, njihovo dosadašnje ponašanje savezu je uzrokovalo značajnu financijsku štetu. Plaćene su kazne u iznosu od oko 1 milion konvertibilnih maraka zbog incidenta na utakmicama. Iako to ne ukida njihovo pravo na kritiku saveza ili mene lično, činjenice o šteti i odgovornosti su jasne. Savez je već postavio jasne uslove i sankcije za neprimjereno ponašanje na tribinama. Prvi veći incident ili nered može rezultirati zabranom prisustva navijača na narednim utakmicama, uključujući utakmice koje bi se odigrale pred praznim tribinama. Nažalost, u medijima se pojavljuju netačne i jednostrane informacije koje stvaraju nepotrebne tenzije. Ko stoji iza takvih spinova i sa kojim ciljem ne bih komentarisao, ali mogu reći da savez ostaje otvoren za dijalog sa svim navijačkim grupama. Naša vrata su uvijek otvorena, ali dijalog mora biti zasnovan na činjenicama, međusobnom uvažavanju i odgovornosti, a ne na neprovjerenim tvrdnjama i medijskim pritiscima.